2018. polako ističe gospodine Ivanov i evo, oni zvanični rezultati o poslovanju, naravno, bit će kasnije urađeni kako to i plan nalaže. Međutim, kada se osvrnemo na ovu godinu, kako ga ocenjujete i šta biste posebno izdvojili kao neke najznačajnije detalje? Pa ja bi tri stvari rekao. Prvo, u finansijskom pogledu, znači, ove godine dobit je planirana negde manje od 4 miliona, ostvarena dobit, procena ostvarenja dobit poslovanja javno-komunalnog preduzeća regionalne deponije Pirot za 2018. godinu bit će oko 8 miliona, ukupno prihodu od 48 miliona, sa brojem zaposlenih od 12-13 radnika, ostvarena dobit od 8 miliona, sa najnižom cenom deponovanja otpada na teritoriji Republike Srbije, da li su javna preduzeća koje upravljaju sanitarnim deponijama ili su privatni operateri koji upravljaju, to pokazuje da je izvanredno finansijsko poslovanje, jer ostvarena dobit na kraju, bruto ostvarena dobit pre oporezivanja je merilo u tom delu kako i na koji način u finansijskom smislu posluje javno-komunalno preduzeće regionalne deponije Pirot. Druga stvar je u sklopu opšte strategije razvoja upravljanja otpadom na području Pirota i Pirotskog okruga, koja je sistematizowana preko usvojenog dugoročnog programa poslovne strategije razvoja za narednih 5 godina, 2017. 2022. I dugoročne poslovne strategije 2017. 2027. godine, gde je upravljanje otpadom planirano da u opštoj liniji se smanji, značajno se smanji procena deponovanja komunalnog otpada na deponijskoj ćeliji, a to znači da se otpad pre deponovanja tretira da li kroz separaciju i izdvajanje reciklata koji mogu da budu prodati na tržištu i da budu dodatan prihod za deponiju i uopšte za osnivače. I druga stvar, kako i na koji način bio razgradili otpad koji predstavlja negde oko 50% ukupnog otpada koji se doveze na regionalnu deponiju i kako i na koji način od tog bio razgradivog otpada se preradi, tretira i da se dobije kompost koji može da bude upotrebljen u poljoprivredi, koji može da bude upotrebljen i na drugi način, koji može da bude subvencionisan poljoprivrednim proizvođačima ili na kraju prodat na tržištu i to da obezbedi dodatan prihod. Treći deo te strategije je da adekvatno upravljamo deponijom tako da deponija ne bude izvor negativnog uticaja na životnu sredinu i na bezbednost ljudi. To znači da svi parametri na deponiji budu u granicama koje propisuje zakon i koji ne ugrožavaju životnu sredinu. To je kvalitet podzemnih voda, kvalitet površinskih voda, kvalitet vazduha, kvalitet deponijskih gasova i sve ostalo koje smo shodno i po uredbi o odlaganju otpada obavezni da vršimo monitoring, da vršimo izveštavanje i normalno na kraju da ta izveštavanja budu verifikovane od strane Agencije za zaštitu životne sredine. I treći element, to su investicione aktivnosti koje su planirane za 2018. godinu, koje upravo potkrepljuju naš opšti cilj kako i na koji način da smanjimo odlaganje otpada na deponijskoj ćeliji, kako i na koji način da kvalitetno upravljamo deponijom i da deponija ne utiče na negativno na životnu sredinu i na bezbednost ljudi. U tom pravcu, planom za 2018. godinu su predviđene značajne investicije. Najveći deo tih investicija je realizovan i upravo one su realizovane u ostvarivanju tih dva cilja. Značajna investicija koja je započeta da se realizuje, to je izgradnja druge ćelije deponije, jer ja uporno ponavljam u par navrata da kapacitet prve ćelije deponije je negde do avgusta meseca 2022. godine. Adekvatnim upravljanjem odlaganja otpada mi možda produžimo eventualno za godinu dana, znači kao odgovorni i kao javno-komunalno preduzeće regionalne deponije Pirot i kao grad Pirot, koji je najviše zainteresovan za kvalitetno upravljanje regionalnom deponijom, regionalnom sanitarnom deponijom Pirot, mi smo otpočeli ove godine investiciju na izgradnju druge ćelije deponije. Projektantska vrednost druge ćelije deponije je negde oko 2.300.000 eura. Mi smo ove godine uradili armirano-betonski kolektor
i deo zemljanih radova, negde smo investirali oko 170.000 eura koji odgovaraju na nekih 200.000 eura iz projektantske cena, projektantske vrednosti tog ukupnog projekta, znači mi u narednom periodu za izgradnju druge ćelije depolje treba da investiramo negde oko 2 miliona i 100.000 eura po projektantske cene. Sama zapremina deponije nije tako velika, međutim, kao što ste istakli sad, ako se domaćinski poslovi, ako se otpad izdvaja, separacija otpada, to je taj način, pored ovih aktivnosti koje imate, da se produži vek kudi kamo više nego što bi to, nego što je to predviđeno. E, i u tom kontekstu mi smo, završavamo u završnoj fazi je izrada projektno-tehničke dokumentacije, koja obezbeđuje izgradnju hale, instaliranju linija za sekundarnu separaciju, preliminarna projektantska vrednost celokupnog tog projekta sa uređenjem neophodne infrastrukture, saobraćajnice, voda, kanalizacija, otpadne vode, separacija otpadnih voda i sve ostalo, negde između 800.000 eura. Ja baš sutra imamo sastanak sa projektantima u Beogradu gde vršimo, da kažem, zajedno sa, nadzor, sa tehničkom kontrolom stanje projektne dokumentacije. Ja očekujem da projekt bude do kraja godine urađen, eventualno ako ima značajne primedbe, budu te primedbe uklonjene, pa projekat da bude negde urađen prvu polovinu januara meseca. Mi imamo obećanje od strane Ministarstva za zaštitu životne sredine, već za ovu godinu da budu obezbeđena značajna sredstva. Taj podatak i zvanično, ja se nadam da u narednom periodu treba da bude potpisan ugovor i da zvanično te podatke saopštimo. Namera nam je sa po izradom projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju hale i instaliranju linije za sekundarnu separaciju, gde smo dobili lokacijske uslove po usvajanju projektne dokumentacije od strane tehničke kontrole, dobit ćemo i građevinsku dozvolu, tako da mi sledeće godine ulazimo u investiciju, izgradnju hale i instaliranju linije za sekundarnu separaciju. Pored projekta koji se finansira od strane Evropske unije za primarnu selekciju, a primarna selekcija označava da na samom izvoru otpada imamo razdvajanje na mokri i suvi otpad, znači da svako ima dve kante, jedna kanta za mokri otpad, jedna za suvi otpad, suvi otpad ide na liniju za sekundarnu separaciju. Evropska unija je odobrila 6 miliona 400.000 eura za 4 regiona u Srbiji, to je Pirot, Užice, Sremska Mitrovica i Pančevo. Dizajn tog celokupnog projekta, prema mojim informacijama od strane konsultanta koji vode celokupan taj projekat ispred Evropske unije, je završen, predat Vladi Republike Srbije i očekuje se da Ministarstvo financije u prvoj polovini 2018. godine raspiše javnu nabavku. 19. godine raspiše javnu nabavku, tako da imat ćemo, znači, i taj infrastrukturni projekat koji je vezan za primarnu selekciju. U praksi ovo znači da će javna komunalna preduzeća Komunala Spiro dobiti vozila, dobit će kante u tom delu i posebno se ide izvoz otpada, suvog otpada, posebno ide izvoz otpada, mokrog otpada, tako da suvi otpad bude tretiran na našu liniju za sekundarnu separaciju. Znači, sekundarna separacija na deponiji, primarna selekcija na samom izvorištu otpada su međusobno povezane. U tom kontekstu, mi smo planirali sredstva programa poslovanja za 2019. godinu da uradimo projektno-tehničku dokumentaciju za kompostanu. Po izradu projektno-tehničke dokumentacije za kompostanu, u preliminarnim razgovorima i sa ministarstvom i sa predstavnicima Evropske komisije u Beogradu, Evropska komisija i ministarstvo su zainteresovani za finansiranje izgradnje kompostane. Kompostana tretiraće biorazgradivi otpad, tako da značajno kroz tretiranje biorazgradivog otpada dobijemo kompost i na taj način značajno smanjimo u značajnom procentu odlaganja komunalnog otpada na ćelijskoj deponiji. Znači, to su najznačajnije investicije koje su započete, najznačajnije aktivnosti koje su urađene u pripremi projektno-tehničke dokumentacije, koje obezbeđuju dalji razvoj regionalne sanitarne deponije u budućnosti i na taj način mi se adekvatno pripremamo kao grad Pirot, kao Pirotski okrug, kao deponija, da po otvaranju poglavlja 27 koje tretira ekologiju i koje je po meni najteže poglavlje
da se zatvori u pregovorima pristupa Srbije Evropskoj uniji. Da ispunimo sve. Da značajan deo ispunimo u tom delu, a značajan deo tretira da maksimalno se smanji količina odloženog otpada na, na deponijskoj ćeliji. I treći parametar koji je vrlo značajan za nas, mi smo jedna od, da ne kažem, ajde najbolja, retka, ali ima vremena kada će neko izvanično dati u tom delu priznanje, na adekvatan način vršimo monitoring uticaja, negativnog uticaja, eventualno negativnog uticaja na životnu sredinu od strane deponije. Vi često onako u šali kažete kada vas pozovemo i pitamo direktore gde ste, a vi kažete na vikendici. Da. Jer zaista, da li ima primjedbi recimo eto, okolnih vlasnika, vlasnika okolnih vikendica? Ja nisam lično primetio da se ovde osjeća neprijetan miris, ali ono što je još važnije od svega toga, kao što kažete, jeste ispitivanje i stalan nadzor kvaliteta podzemnih voda. Pa ja puno puta u šali ja ozbiljno kažem kad me neko pozove gde si na vikendicu. Stvarno je ceo kompleks regionalne sanitarne deponije i nažalost on je, da kažem, izolovan, bukvalno se nalazi ne tako i daleko, on je samo na 5 km od centra grada, gde se danas nalazimo od centra grada je 5 km, nije to ni velika udaljenost, tako da deponije na jedan način negativno ne utiče na život u sredinu i na bezbednost ljudi. U tom kontekstu da bi adekvatno u svakom momentu pratili eventualno negativan uticaj, mi smo ove godine instalirali pizometre koji online u svakom momentu prate pet parametra eventualnog zagađenja podzemnih voda, a kad ima zagađenje podzemnih voda, znači negde deponija curi ili ne curi. Na našu sreću i na sreću građana Pirota, kvalitet podzemnih voda izvanično već imamo dve ispitivanja od strane ovlašćenog laboratorija iz Beograd, je, pokazuje kvalitete gde nijedan segment, negativan segment od strane deponije ne utiče na kvalitet podzemnih voda. Mi smo možda, ne možda, mi smo jedinstvena deponija koja je instalirala taj sistem za online praćenje kvaliteta podzemnih voda. U svakom momentu služba koja se bavi uticajem na životnu sredinu, referenti koji rade u tom delu u svakom momentu prate i ako eventualno, kažem, ako eventualno ima incidente, trenutno možemo da reagujemo. U tom kontekstu, da bi adekvatno pratili i bilans procednih voda, kako i na koji način procedne vode koje ih tretiramo, mogu da utiču, eventualno mogu da utiču negativno na životnu sredinu, mi instaliramo i automatsku meteorološku stanicu i vi ste danas bili svedoci da smo mi sve pripremne radove za instaliranje automatske meteorološke stanice završili, da smo završili dovoz struje, gromobarske instalacije i sve ostalo koje je vezano za instaliranje. Automatsku meteorološku stanicu smo ugovorili i shodno ugovoru i shodno razgovoru sa dostavljačem, automatska meteorološka stanica je proizvedena u Slovačkoj. Nadam se tamo povodna negde do kraja januara bude dostavljena automatska meteorološka stanica instalirana. U tom kontekstu mi smo i potpisali ugovor neposredno predno 20 dana sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom, gde će definisano da ta automatska meteorološka stanica bude postavljena pod nadzorom Republičkog hidrometeorološkog zavoda, a da bude u sistemu automatskih meteoroloških stanica Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije, a to će omogućiti da Pirot bude na mapi kada se izveštava o stanju vremena i sve ostale. Dakle, bit će u rangu stanice u Željuši. Da, da. U tom delu direktor, zamjenik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda je bio pre 20 dana sa svojim saradnicima i oni su neposredno odredili mikrolokaciju gde da se nalazi automatska meteorološka stanica. Tako da, pored operativnog, znači mi kao deponija, sredstva javnog informisanja, mediji, gradska uprava, svi koji su zainteresovani imaće aplikaciju da u svakom momentu online znaju trenutnu temperaturu, pritisak, isparenje i sve ostali pokazatelji koji se mere automatskom meteorološkom stanicu. To je značajno za to je značajan benefit za sve institucije kojima trebaju ti podaci, da li je to plana ili grad ili vanredna situacija u tom delu, da adekvatno pratimo
unazad godinu, dve, tri, četiri, pet i onda se rade analize. U sklopu ugovora sa Republičkom hidrološkom zavodom imaćemo dnevnu, imaćemo i vremensku prognozu od strane Republičkog hidrološkog zavoda, koja će isto biti dostupna na našem sajtu i putem određene umrežavanje biće aplicirana forma koja biće dostupna svim tim institucijama. Kolika je vrednost, gospodin Ivanov? Vrednost automatske meteorološke stanice je 23.000 eura. Mi smo dobili i potpisali ugovor o donaciji sa vladom Republike Slovačke, operativno kroz ambasadu Republike Slovačke u Beograd. Vlada Republike Slovačke nam je odobrila 10.000 eura. I sredstva su prebačena, shodno potpisan je ugovor i mi očekujemo, znači naše ulaganje deponije 13.000 eura, ali što je dodatno, mi očekujemo da uspešnom realizacijom tog projekta koji radimo zajedno sa slovačkom vladom, ajde da budem grupa, kažem, steknemo određene reference koje će biti preporuka kako i na koji način dalje aplicirati sa vrednim projektima i prema vladi Republike Slovačke, prema vladama drugih zemalja članica Evropske unije, jer uspešna realizacija vrednog projekta gde učestvuju države članice Evropske unije uvijek je dobra preporuka kako na koji način da mi kao primalac te donacije koji uspešno završio taj projekat da bude, dobije dobru preporuku. I to su stvari, ja iskren da budem, ja sa ponosom to što mi radimo, mi smo mali broj zaposlenih, ponosan sam i na svoje saradnike i stvarno radimo na granici izdržljivosti, ali moram da kažem da mi smo jedna operativna ekipa koja koristi da svaku mogućnost, svaku komunikaciju ili svaki pripremni razgovor koji obavlja gradonačelnik Pirota, imamo mogućnost da operativno te razgovore iskoristimo, te pripremne razgovore, te razgovore iskoristimo da operativno potražimo određena rešenja koja mogu da budu u korist daljeg razvoja deponije, u korist normalno ne samo po sebi deponije, jedan instrument koji daje jedan novi kvalitet življenja na području grada Pirota i uopšte na području Pirotskog okruga. Evo da kažemo još i to, sa obzirom da ste gotovo duplirali planiranu dobit, finansijsku dobit, da li će iz tih para biti realizovan onaj projekat o kojem ste govorili da se prošire vaše prostorije? Znači, pošto mi sa vama stalno sarađujemo i vi ste u prilici da i budete i naš gost i da posećete deponiju, da bi deponija uspešno funkcionisala, mi smo ove godine završili projektnu dokumentaciju za dogradnju poslovnog prostora. Pre 5-6 dana smo dobili građevinsku dozvolu za dogradnju poslovnog prostora i živi bili tamo u februar meseca raspisujemo javnu nabavku, tako da ćemo i dograditi poslovni prostor u nekoj, negde oko 80 kvadrata. Osnovni cilj je da dobijemo i nove kancelarijske površine za rad zaposlenih, ali i da uradimo jednu salu koja bi bila sala za prezentaciju rada regionalne sanitarne deponije, koja bi bila u budućnosti sala za edukaciju, za obuku i sve ostalo koje je vezano za deponiju. Jer mali broj deponija, sada da nabrajam, sanitarnih deponija postoji u Srbiji i upravo to što mi radimo, a to posebno u delu monitoringa na zaštitu životne sredine, znači online piziometri, online upravljanje sistemom prečišćivača prostornih voda, da kažem, stvorili određeni interes i prema našim kolegama iz drugih regionalnih sanitarnih deponija, normalno stvorili određeni interes i prema određenim gradovima ili opštinima koji u budućnost hoće da zajedno sam ili sa Evropskom unijom, sa državom, sa vladom Republike Srbije izgrade regionalnu sanitarnu deponiju, tako da je stvorilo određeni interes da ljudi posećuju, se upoznaju kako i na koji način funkcioniše deponija i ja mislim da i u budućnosti bit ćemo, a pogotovo moji saradnici koji vode u tehničko-tehnološkom smislu deponiju, bit će u prilici da održavaju određene obuke, a to je i cilj da
i široj javnosti, pogotovo učenicima iz pojedinih srednjotehničkih škola, studentima Fakulteta zaštite životne sredine u Nišu, drugim studentima, pokažemo u praksi kako i na koji način funkcioniše deponije, kako na koji način se u tehničko-tehnološkom smislu upravlja regionalno sanitarno deponije. Dobili smo dozvolu, imamo sredstva i očekujem da negde tamo sledeće godine ne projektujemo rokove, ali se dobijemo i taj novi kvalitet koji će omogućiti da imamo solidnije uslove za obavljanje tih aktivnosti, a pre svega to što sam rekao u delu edukacije, obuku, u delu prezentacije deponije, koje je ponovo jedan benefit za grad Pirot i za Pirotski okrug, jer, da kažem, u pozitivnom smislu pokazuje Pirot kao odgovoran grad koji maksimalno ulaže ne samo finansijska sredstva, nego maksimalno ulaže i ljudski resurs, i ljudski kapacitet, i administrativni kapacitet za stvaranje jednog čistog ekološkog grada, gde se vodi računa i o komunalnom otpadu, o industrijskom otpadu, o, nadam se, u budućnosti, o otpadnim vodama, o uticaju grejanja na zagađenje vazduha i svih ostalih stvari.